Gubici oružanih snaga Ukrajine su se utrostručili od početka godine, izjavio je britanski stručnjak za vojne teme Aleksandar Merkuris na svom YouTube kanalu. Od početka ove godine gubici ukrajinske vojske su u konstantnom porastu. Ove godine situacija je 3 puta gora, a u martu se dodatno pogoršala, istakao je on. Prema njegovim procenama, više ukrajinskih vojnika trenutno gine na bojnom polju nego što je to bio slučaj tokom bitke za Artjomovsku 2023. godini. Britanski stručnjak smatra i da su podaci o ukupnom broju poginulih vojnika ukrajinskih oružanih snaga koje je iznao predsjednik Ukrajine Vladimir Zelenski netačni i da nemaju veze sa stvarnošću. Podsjećanja radi ruski ministar odbrane Sergej Šojgu je tokom sastanka sa rukovodiocima oružanih snaga Ruske federacije izjavio da je od početka godine Ukrajina izgubila više od 80.000 vojnika, te da ukrajinska vojska nije uspela da ostvari svoje ciljeve ni na jednom delu fronta.